Crveni krst Republike Srpske nastavlja redovne aktivnosti, a najviše pažnje posvećeno je pružanju pomoći poplavljenim područjima Srpske, gdje je svakodnevno na terenu veliki broj aktivista. S obzirom na veliku finansijsku krizu i umanjene donacije od međunarodnih organizacija, u Crvenom krstu Republike Srpske su zadovoljni radom i aktivnostima u protekloj godini, istakao je dr. Atanas Kurtić, potpredsjednik odbora Crvenog krsta Republike Srpske. Borili smo se, a nadam se i uspjeli da izborimo, da nijedna od naših redovnih aktivnosti, počeo od zdravstvenog prosvjećivanja do obrazovanja i angažovanja mladih, omasovljavanja organizacije, mislim da će ova skupština zabilježiti jedan trend daljeg rasta i popularnosti Crvenog krsta i zadovoljavanja funkcije zbog koje postojimo. Crveni krst Republike Srpske svoje aktivnosti planiraće u skladu sa potrebama lokalnih zajednica i građana, ali i potrebama građana u okruženju, posebno u pogledu elementarnih nepogoda i drugih katastrofa, zaključak je današnje sjednice. Jedan od prioritetnih zadataka je pronalaženje novih izvora prihoda neophodnih za realizaciju programskih aktivnosti Crvenog krsta. Tokom svečanog dijela današnje sjednice upriličen je ispraćaj u penziju dva člana Crvenog krsta Republike Srpske, među kojima i generalni sekretar Svanimir Đok. Dužnost generalnog sekretara od sada će vršiti predsjednik koordinacionog odbora Crvenog krsta u Bijeljini Đoko Mihajlović.